Nakon vijesti da je račun instituta Igalo blokiran na iznos od 3,6 miliona eura zbog duga prema Jugobanci AD u stečaju, stigla je nova informacija da je postignut privremeni dogovor o deblokadi računa dok nadležni ne nađu trajno rješenje. Na osnovu nekih dogovora i ovih razgovora koje smo imali prethodne sedmice, došlo je danas do odluke da se to izvršenje po pitanju duga ka Jugobanci u stečaju prolongira, dakle, na 30 dana. Tu informaciju smo dobili od zvaničnog agencije za osiguranje depozita iz Srbije. Ono što je sada trenutno pred menadžmentom instituta i pred vladom Crne Gore je da u narednih 30 dana, koliko je ostavljen rok, nađu dogovor po pitanju konačnog rješenja te obaveze. Zaposlenima institutu zbog finansijskih problema i kasne zarade. Kontaktirali smo zajedno i ministra financija i direktora Fonda zdravstva da se sada iznađe rješenje uplati avansa već koliko je to moguće sutra. Čeka se sada informacija povratna da li je moguće da Fond zdravstva isplati taj ponovo avans kako bi se isplatile dvije zaostale plate zaposlenima, tako da ćemo to će se znati negdje sutra i uglavnom u ovom trenutku je ta situacija sada značajno, da kažem, relaksirana. Centralna banka trebalo bi već u petak da odblokira račun, a naredne srijede u Beogradu sastaće se ministri financija Crne Gore i Srbije kako bi pokušali naći odgovarajuće rješenje prihvatljivo za obje strane.